Trener Duško Ivanović je istakao da su njegovi igrači tokom borbe za titulu u ABA ligi pokazali dva lica i da to nije bilo dovoljno da se odbrani trofej. Žao mi je, zaista mi je žao što smo odigrali, kako smo odigrali prvi 20 minuta. Nismo imali ni energiju, nismo imali ni koncentraciju, naročito u odbrani, a Partizan je imao i agresivnost i pogodio je otvorene šutove, imao je otvorene šutove, nije to bilo teško pogoditi ovaj. Ali u svakom slučaju čestitam. Pa finalna serija je bila, mislim, mi smo imali ovdje neko jedno lice, u Pionire smo imali drugo lice, pokazali smo u ovih 10 utakmica da možemo da igramo s Partizanom, međutim, rezultat je 5-5, ali je ti to pripala, rekao bi, zasluženo Partizanu.